Na takmičenju talenata i smotri istraživačkih radova učestvovalo je 460 učesnika od 7. razreda osnovne do 4. razreda srednje škole. Na testu znanja i prezentaciji istraživačkih radova iz biologije, informatike, geografije, hemije, srpskog i engleskog jezika, učenici iz Vranja osvojili su 5 trećih i 3 prva mesta. Najuspešnije su bile Anđela Arsić, učenica osnovne škole Branko Radičević, 8. razred iz Vranja. Ona ima treće mesto iz engleskog jezika. I takođe, pošto imamo i kategoriju samo radova, znači kad se posmatra rad, odbrana, prezentacija rada, kvalitet rada, oni koji imaju maksimalan broj poena imaju pravo na specijalne diplome. Anđela je tu jedna od dobitnica, a takođe i Kristina Borisov iz iste škole, isto 8. razred. Anđela Arsić je dobitnica specijalne diplome za rad domaća i strana muzika, dok je Kristina Borisov nagrađena za istraživanje iz biologije pod nazivom Uticaj buke na koncentraciju učenika. Regionalni centar za talente je krenuo sa promocijom po osnovnim školama. Očekivanja su da se od septembra pridruže novi talentovani đaci koji će u radu sa mentorima i profesorima u ovoj ustanovi usavršavati svoja znanja i interesovanja. Tokom leta biće organizovane radionice u okviru kojih će se budući polaznici upoznati sa aktivnostima koje ih očekuju početkom nove školske godine.